Uvaženi gledalci, pratite Top A+. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su vijesti koje su obilježile dan. Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija na parlamentarnim izborima 11. juna idu zajedno kao savez za budućnost Crne Gore. Izborna lista koalicije Demokratske partije socijalista, socijaldemokrata, liberalne partije i Demokratske unije Albanaca nosit će naziv Zajedno za budućnost koja ti pripada. Vlada bi na predlog Ministarstva financija ove sedmice trebalo da utvrdi rebalans budžeta. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović sazvala je za subotu u 12 časova sjednicu na kojoj će izabrani predsjednik Jakov Milatović položiti zakletvu i stupiti na dužnost predsjednika Crne Gore. Iz Skupštine je saopšteno da novo izabrani predsjednik polaže zakletvu na dan kada ističe mandat njegovom prethodniku, a ceremonija inauguracije bit će održana u Skupštini. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji poručio je da su Crnoj Gori potrebni stabilna vlada i parlament koji su sposobni da napreduju u pristupnim pregovorima sa Evropskom unijom, unapređujući oblast vladavine prava. Varhelji je na Twitteru naveo da je na marginama foruma EU susret Balkanu 50 godina proširenja, koji se održava u Sofiji, razgovarao sa predsjednicom Skupštine Crne Gore Danijelom Đurović o vanrednim parlamentima. Izborima. Borba protiv korupcije i organizovanog kriminala obilježila je period od 30. avgusta 2020. godine i hrabrost je bila potrebna da bi poveli beskompromisnu borbu protiv tih pošasti, kazao je u emisiji Link na Radiju Crne Gore potpredsjednik građanskog pokreta URA Miloš Konatar. On je potvrdio da će koalicija okupljena oko građanskog pokreta URA i Demokratske Crne Gore nastupiti na junskim izborima pod sloganom Hrabrost se broji. On je izrazio nadu da će aktualni premijer Dritan Abazović nakon izbora nastaviti da obavlja taj posao, jer je u posljednjih godina, kako je kazao, ostvario izvanredne rezultate. Konatar će zajedno sa Andrejom Milovićem iz pokreta Evropa Sad večeras od 20 časova biti gost emisije Kluba na našoj televiziji. A Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija na parlamentarnim izborima 11. juna idu zajedno kao savez za budućnost Crne Gore. Prvi na listi je Milan Knežević, drugi Andrija Mandić, treća Simonida Kordić, a zatim Marko Kovačević. Do 15. mjesta su sve kadrovi Nove Srpske demokratije i DMP-a, među njima i predsjednik Mojkovačke opštine Vesko Delić. Na 15. poziciji je predsjednik Radničke partije Maksim Vučinić. Kao što se i najavljivalo, na listi nema dugogodišnjeg poslanika Predraga Bulatovića. Rok za predaju lista Državnoj izbornoj komisiji ističe u ponoć. A koalicija koju čine Demokratska partija socijalista, socijaldemokrate, liberalna partija i Demokratska unija Albanaca pod nazivom Zajedno predala je danas izborni listu za parlamentarne izbore. Nosilac liste je VD predsjednika DPS-a Daniel Živković. On je kazao da je koalicija nastala kao proizvod borbe za zajedničke vrijednosti. Kaže i da su konstituenti koalicije bili vlast, ali da su se i kao opozicija borili za zajedničke vrijednosti. Dogovorena je još jedna koalicija za parlamentarne izbore 11. juna. Prema saznanjima portala RTCG, dogovor o koaliciji postigli su Prava Crna Gora, Demohrišćani, Slobodna Crna Gora, Demokratska Srpska stranka i Pokret za Pljevlja. U opticaju je da nastupe pod nazivom Narodna koalicija. Prvi na listi, kako prenose mediji, bit će Dejan Vukšić iz Demohrišćana. Građanski pokret Možemo i Građanska Crna Gora danas su predali koalicionu izbornu listu Da mi možemo za Građansku Crnu Goru. Nositeljka liste Dragica Perović-Ivanović istakla je da su propuštene sve šanse. Pokazali ste da ste svi isti i da svi brinete samo o ličnim i o partijskim interesima, službenim vozilima, otpremninama, putovanjima, tenderima i partijskim zapošljavanjima. Zbog toga je došlo vrijeme da građani 11. juna naprave jedini i po njih ispravan potez i glasaju našu listu Mi možemo, saopštila je Perović Ivanović. Funkcioner SMP-a i ministar prosvjete Miomir Vojnović
demantovao je spekulaciju u medijima da pregovara sa drugim partijama kako bi se našao na njihovim izbornim listama. Netačni su navodi da sam se sa bilo kim pregovarao o tome da se moje ime nađe na bilo kojoj poslaničkoj listi, poručio je Vojinović. Član predsjedništva Socijalističke narodne partije Nebojša Vuksanović kazao je također danas da nije tačno da je napustio tu stranku. Podsjećamo, juče se u medijima pojavila informacija da su Danijela Đurović, Marko Kovač, Mijemir Vojinović i Nebojša Vuksanović napustili Socijalističku narodnu partiju. Socijaldemokratska partija predala je Državnoj izbornoj komisiji listu za vanredne parlamentarne izbore. Naziv liste je SDP za našu kuću. Potpredsjednik Socijaldemokratske partije i gradonačelnik Cetinja Nikola Đurašković nosilac je liste. On je kazao da kako vjeruje da će lista biti potvrđena, a očekuje da će izbori proteći u fer i demokratskoj atmosferi. Poručio je i da je SDP opredjeljen da obezbijedi kvalitetnu budućnost za sve građane. Vlada Crne Gore bi na predlog Ministarstva financija ove sedmice trebalo da utvrdi rebalans ovogodišnjeg budžeta i da ga uputi parlamentu na usvajanje. Premijer Dritan Abazović kazao je da su rezultati koje je vlada napravila u prethodnoj godini iznad svih očekivanja. Sjajne vijesti za našu državu jutros. Ministarstvo financija odradilo veliki dio posla, 225 miliona eura. Imamo viška prije početka glavne turističke sezone. Predložit ćemo rebalans zbog pozitivnih stvari. Ne znam da li se ovo ikada dešavalo u istoriji naše države. U svakom slučaju, ovo je posljedica hrabrih, odlučnih odluka koje su se ticale i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala i bolje naplate svih poreza i doprinosa u Crnoj Gori i svega onoga što je pratilo i kupovinu Željezare i akcija Luke Bar, rasturanje svih monopola političkih, ekonomskih i stvaranje klime u kome svako može da radi svoj biznis. Velika pobjeda vlade Crne Gore i crnogorske privrede nad inflacijom, kazao je ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović. On je na Twitteru objavio i da je godišnja stopa inflacije prema podacima Monstata u aprilu iznosila 8,60%. Zajedno smo rekli stop inflaciji. Nastavljamo da jačamo standard građana Crne Gore, poručio je Đurović na Twitteru. Britanski kralj Charles uputio je novoizabranom predsjedniku Jakovu Milatoviću čestitku povodom izbora na mjesto predsjednika Crne Gore. Vama i narodu Crne Gore upućujem najljepše želje u ovoj 145. godišnjici naših diplomatskih odnosa i radujem se učvršćivanju prijateljstva naše dvije države tokom vašeg mandata. Premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti izjavio je da je prištinska strana zainteresovana da se briselski sporazum primijeni u cjelini, a ne samo tačka 7 koja se odnosi na zajednicu srpskih opština, koju on naziva samoupravom za srpsku zajednicu, na koju se, kako je rekao, fokusira srpska strana. Očigledno da je član 7 dio sporazuma, ali član 7 nije sporazum. A zamjenik premijera Bislimi je to jasno stavio do znanja sinoć u Briselu, zaključio je Kurti. Šef evropske diplomatije Josep Borelj pozdravio je kampanju prikupljanja oružja koju je pokrenula vlada Srbije i najavili su nastavak podrške Evropske unije mjerama za kontrolu i za suzbijanje ilegalne trgovine naoružanja. Evropska unija i Zapadni Balkan imaju dužnost da se bore protiv nasilja i krijumčara oružjem da bi spriječili njihovo širenje po cijelom kontinentu. Ilegalna trgovina je prijetnja miru i stabilnosti u Evropi i ona povećava rizik od terorističkih napada, poručuje Borelj. Prelazimo na vijesti iz svijeta. Rat u Ukrajini ušao je u 446. dan. Glavno komandujući oružanih snaga Ukrajine Valerij Zalužnji kaže da su ukrajinske snage oborile svih 18 projektila različitih tipova. Francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio je da Pariz ne učestvuje u ratu protiv Moskve, kao i da ne isporučuje oružje za napade na rusku teritoriju. 31 tank M1 Abrams stigao je u Njemačku uoči programa obuke ukrajinskih snaga na američkim tenkovima, saopštio je Pentagon.
Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da je uvjeren u pobjedu u drugom krugu predsjedničkih izbora. On je kazao da će pobijediti na izborima, povećavajući procenat glasova dobijenih na izborima 14. maja. U Turskoj će 28. maja biti održan drugi krug predsjedničkih izbora, pošto nijedan od kandidata u prvom krugu nije osvojio apsolutnu većinu. Na izborima je glasalo 88,92% birača. I za kraj informacije o vremenu. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali mjestimično i kiša, ponegdje pljusak i grmljavina. Vjetar umjeren do pojačan, južni i jugoistočni, tokom prije podneva u slabljenju. Jutarnja temperatura vazduha od 5 do 15, a najviša dnevna od 14 do 24 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+. Hvala na pažnji, ostanite i dalje na programu naše televizije.